Ruske kopnene snage i Kraljevska armija Kambodže nedavno su potpisale memorandum o razumevanju, čime su ojačale svoje veze i uspostavile temelje za dalju saradnju. Memorandum predstavlja prvi vojni sporazum između ove dve zemlje, a potpisali su ga komandanti oružanih snaga Kambodže i Rusije. Mao Sofan, zamenik vrhovnog komandanta Kraljevskih oružanih snaga Kambodže i komandant Kraljevske kambodžanske vojske, boravio je u Rusiji u trodnevnoj zvaničnoj poseti. Tokom posete primio ga je glavnokomandujući kopnene vojske general Oleg Saljukov, što dodatno naglašava značaj ove posete i potpisivanja memoranduma. Izjavu generalnog sekretara Kraljevske akademije Kambodže Iana Peua ističe da će vojni odnosi Kambodže i Rusije ostati jaki uprkos situaciji u Ukrajini. Ovo obećanje potvrđuje nameru obe zemlje da nastave sa jačanjem vojne saradnje i izgradnjom poverenja, imajući u vidu obostranu korist. Kambodžanska vojska i ruske kopnene snage ističu visoku cenu koju pridaju vojnoj saradnji, te se obavezuju da će je dodatno ojačati i proširiti u budućnosti. Memorandum o razumevanju postavlja temelje za tešnje, trajnije i poverljive odnose između ove dve vojske, a ističe se i važnost jednakosti u njihovim odnosima, prenose mediji.